Povlačenjem Chevrolet-a sa evropskog tržišta, GM je praktično ostao bez predstavnika u klasi malih automobila, jer tu nema više Sparka. Zato je Opel predstavio novi model koji se zove Karl, a koji je dobio ime po jednom od petorice sinova Opel Adama. Prvi utisak koji se u javnosti stvorio nakon objavljivanja zvaničnih fotografija je da Karl ne dolazi iz Opelovog dizajnerskog studija u Rüsselsheimu, gdje su osmišljeni Adam i nova Corsa. Nema tu one moderne lepršavosti i dizajnerske originalnosti s kojom je spomenuti dvojac lako i brzo pridobio simpatije ljubitelja Opela širom svijeta. Karl je osjetno smireniji i komercijalniji. Prednji dio sa podignutom maskom hladnjaka i velikim glavnim svjetlima neodoljivo podsjeća na prethodnu generaciju Corse. S marketinškog aspekta to nije nimalo loše, jer su vlasnici ovog modela kao jedan od njegovih najvećih estetskih kvaliteta isticali upravo dizajn prednjeg dijela. Da su se dizajneri ipak potrudili da oblikuju skladan automobil, otkriva pogled iz šire perspektive. Tada se uviđa da je Karl svojevrsna mješavina rješenja posuđenih od Corse, Agile, a pomalo i prethodnog Chevrolet Avea. Karl će se proizvoditi samo u jednoj karoserijskoj verziji sa petero vrata. Dužina automobila je 3,68 metara. Podsjećamo da je dužina Agile 3,7 metara, koliko je dug i Adam. Nova Corsa je 32 cm duža od Karla, koji je dimenzijski najbliži nekadašnjem Chevrolet Sparku, koji je dug 359 cm. U interijeru preovladava tamna plastika, mada će bogatije opremljeni modeli poput promotivnih moći da računaju i na umetke od lakirane plastike i na oko ugodne hromirane detalje. Instrumenti su jednostavni i izvedeni u stilu nove Corse i Adama. Prozori na prednjim vratima će se moći dobiti sa električnim podizačima, dok će se zadnji pokretati isključivo ručnim mehanizmom. U skladu sa važećom evropskom zakonskom regulativom, ABS i ESP su serijski, dok će City Mod, rada servo upravljača i sistem za kontrolu izlaska iz saobraćajne trake biti na spisku opcija. Klima uređaj je dostupan isključivo u obliku ručno podesivog uređaja. Lijepi savremen detalj je također opcioni centralni na dodir osjetljivi ekran multimedijalnog sistema, koji je integrisan iznad centralnih ventilacionih otvora. Ovaj sistem ima mogućnost povezivanja sa spoljnim svijetom putem Opelovog Intel Link sistema, koji ima mogućnost integracije sa Apple iOS i Android uređajima. Mogućnosti personalizacije Karla su uglavnom svedene na odabir jedne od 10 različitih kombinacija boja, odnosno na nekoliko različitih verzija aluminijumskih naplataka dimenzija od 14 do 16 inča. Za pogon Karla Opel je namijenio novi trocilindrični benzinski agregat 1.0 EcoTec sa 55 kW ili 75 konja, od kojih se očekuje da u realnim uslovima ostvaruje veoma nisku prosječnu potrošnju emisiju CO2. Snaga se na podlogu prenosi putem prednjih točkova i petostepenog ručnog mjenjača, posebno razvijenog za novi motor. Podsjećamo da novi mali Opelov atmosferski agregat ima zapremnu od 999 kubika i da je do sada javnosti bio poznat po turbo verzijama iz Adama i nove Corse, koje raspolažu sa 100 i 115 konjskih snaga. Kada se polovinom ove godine pojavi na tržištu, Opel Karl bi u Njemačkoj trebao startovati sa cijenom od 10.000 eura.